Do kraja godine će u Kragujevcu oko 3.500 ljudi ostati bez posla, dok oko 18.000 lekara godišnje napusti zemlju, što su poražavajući podaci, smatraju odborničkim grupama Zajedno za Šumadiju i Demokratske stranke. Ove opozicione političke partije svoje mišljenje o situaciji u gradu i državi izrazit će na građanskom protestu koji će biti organizovan u Kragujevcu. Žele bih da pozovem sve Kragujevčanke i Kragujevčane da nam se 30. maja od 19 časova pridruže na trgu kod Krsta na velikom građanskom protestu na kome ćemo pokazati da smo protiv ovakvog makijavelističkog pristupa vlasti u kome cilj opravdava sredstva i u kome vlast ostaje vlast zahvaljujući agresiji, zahvaljujući represiji. Na zajedničkoj konferenciji Zajedno za Šumadiju i Demokratske stranke kritikovano je najavljeno izmeštanje regionalnih centara republičkih institucija iz Kragujevca. Zajedno za Šumadiju i Demokratska stranka izražavaju protest zbog najavljene seobe regionalnog centra javnog preduzeća Pošta Srbije i ukidanja regionalnog centra elektroprivrede Srbije koji je do sada bio u Kragujevcu. I na sledećoj sednici Skupštine grada predložit ćemo jedan zaključak koji, ako se usvoji, će biti obavezujući za gradonačelnika i za gradsku vlast da koriste sva pravna i politička sredstva da ne dozvole gašenje ovih regionalnih centara u Kragujevcu. Odborničke grupe Demokratske stranke i Zajedno za Šumadiju su skup kod Krsta najavile kao prvi u nizu građanskih protesta. Iz ovih stranaka su pozvali da se skupu priključe i građani koji nisu izlazili na prošle izbore, kao i oni koji su glasali za Srpsku naprednu stranku, a očekivanja su im izneverena.